Mi smo pratili situaciju u dečoj populaciji i razgovarali smo o promeni, eventualnoj promeni režima rada, odnosno sa ponovnim prelaskom u COVID sistem. Međutim, broj sumnjivih pacijenata u dečoj populaciji je takav da nam je dozvolio da imamo onaj stari sistem bez COVID organizacije u bukvalnom smislu. Tako da se pedijatri za sada uspešno na ovaj način nose sa ovom infekcijom. Izazov je početak školske godine, kada će se eventualno desiti povećani priliv školaraca, jer da ne ponavljamo tu istu priču, ulazak u kolektiv je izuzetno rizičan u situaciji kada imamo jako intenzivnu fluktuaciju virusa. Ali sačekat ćemo taj ili 1. ili 7. septembar, prvo da vidimo šta će država odlučiti vezano za početak školske godine. Da li će to odlaganje pozitivno uticati na sam tok ove pandemije u Srbiji, vidjet ćemo, očekivanja jesu takva da, kao i u prethodnim naletima, svaki taj novi talas ima svoj uspon, ima plato i onda počinje da opada. E, ako je poenta u tome da sačekamo taj opadajući nivo u ovom talasu, onda je dobro odlagati početak školske godine, jer ako se desi da u tom uzlaznom talasu ili u tom platovu, kada imamo veliki broj zaraženih, ako se deca pojave u kolektivu, onda će možda doći do još jednog porasta, što ne bi bilo dobro.